Dobar dan, dragi moji. Dobrodošli u još jednu promenadu. Kada je današnja emisija u pitanju, ovo možemo slobodno zvanično da kažemo da je počela praznična nedelja, tako da ćemo s te strane uh, gledati da naše priče budu onako, možemo slobodno reći, i specijalne i da na neki način nas uvedu u pravo praznično raspoloženje. Tako reći festivalsko. Kada je današnja emisija u pitanju, bavit ćemo se time koliko je promocija putem Instagrama i društvenih mreža važna. Da li je to prilika da nas neko ko je, pa možemo slobodno reći, poznat ne samo u Srbiji nego i u regionu, zaprati, primeti da nam da šansu da možda mnogo, ljudi, mnogo više ljudi čuje za nas i šta se to dešava kada se to dogodi. Između ostalog, drugi deo emisije biće će vezan za sport, a opet s druge strane i za umetnost. Tako da ovaj deo ćemo da ostavimo malo otvoreno, otvoreni zapravo da prosto uh, moji gosti ispriča o čemu se tačno radi i naravno već ste naučili. Uh, treći deo pripada mom kolegi Miki koji će vas sprovesti kroz, kroz sva sportska dešavanja. Između svega ostalog naravno imamo i dobro poznate rubrike, tako da ostanite uz naš program. thank you Na vanrednim lokalnim izborima koji su nedelju održani u Mionicu, Beljivu pobedu odnjela je Srpska napredna stranka. Prema preliminarnim rezultatima iz izbornog štaba SNS-a, ova stranka je osvojila 65,8% glasova na osnovu obrađene većine od 38 biračkih mesta. Koalicija SPS Jedinstvena Srbija Srpska radikalna stranka osvojila je 15,5% glasova, dok je DS dobila 13,6%. Ispod centru sa odbornik u budućem sazivu Skopštine opštine Mionica ostao je PUPS, za koje je glasalo 2,5% izašli izbirača. Na osnovu ovog rezultata, Mionički parlament koji ima 39 odbornika u budućem sazivu najviše će imati iz redova Srpske napredne stranke 28. Koalicija SPS Jedinstvena Srbija Srpska radikalna stranka imaće 6 mandata, dok će DS imati 5 odbornika. U četvrtoj akciji besplatnih preventivnih pregleda u Valjevskoj bolnici urađeno je 177 opštih, od čega 36 TKG-a, laboratorije posjetilo 190 pacijenata, dok je ultrazvuk abdomenu radilo 185. Oftamološki pregled uradilo je 94 lica. U Valjevu je počela realizacija projekta Nevidljiva deca u spostavljanju nove socijalne usluge za decu u ruralnim područjima, koji ima za cilj podešku deci sa smetnjem u razvoju ruralnim područjima grada kako bi ostvarili svoj pun potencijal kroz socijalno uključivanje. Projekat je odobren od strane Europske unije u okviru razvoja efikasnih usluga u zajednici u oblasti obrazovanja i socijalne zaštite na lokalnom nivou. Ukupna vrednost projekta je 185.987 evra, od čega je 163.668 donacija Europske unije. Prije 7 godina počela je sa radom angiosalu u Valjevskoj bolnici. Od početka ove godine izbrinuto je 280 akutnih infakta miokarda, a u protekloj godini taj broj je dosegao 320 pacijenata. Ove godine je urađeno 74 pacemakere, tu se belaži tendencija porasta. Urađeno je oko 280 perifernih procedura, navedeno je na sajtove zdravstvene ustanove. Kako se dodaje, trenutno opremljenost angiosale je zadovoljavajuća. Pored lečenja koronarnih bolesnika sa iskemijskom bolešću srca, ovdje se leče i poremeće i srčanog ritma pa je tako od početka ove godine urađeno i oko 80 pacemakera uz tendenciju porasta. Utorak u 18 času u ogradnoj galeriji bit će otvorena izložba Marka Jovanovića o rvanju. Izložba ima za cilj da predstavi rvanje ne samo kao sport, već kao kulturnu baštinu određenih zemalja. Biće izložena oprema za pet tradicionalnih stilova rvanja, kao i dresovi iz današnjeg doba, kao što su dres u kojem je Davor Štefanik postao olimpijski pobednik, a Viktor Nemeš prvak sveta. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Dakle, ja sam na početku već rekla da ćemo se u prvom delu promenade baviti temom kao što je Instagram, Facebook i drugi društvene mreže preko kojih mladi ljudi zaista uh, imaju priliku i da se promovišu i da se za njih čuje. Danas sa nama uh, moj uh, dragi gost Ivan Simić je u pitanju. Dakle, uh, već ste imali šansu da ga upoznate u više navrata, ali sada na jedan pravi način pričamo o ovoj temi, pre svega interesantno za mlade ljude kojima se na kraju krajeva uh, mi i bavimo. Ivane, ćao i dobro mi je došao. Ciao, Ciao. Hvala, bolje Evo da krenemo od samog početka. Uh, tvoji lajvovi na Instagramu, uh, promocija putem društvenih mreža i tekako je skrenula pažnju i na neki način uh, to ti je doprinalo da se na jedan dobar način promovišeš i da za tebe uh, ljudi čuju preko, što bi rekli, ovih poznatih uh, širom možda. Srbije. Mm -hmm. Evo upravo idemo live. Tako e dobro, <laughs> e dobro, tako je. Pa smatram da to je jako bitno stvarno, pogotovo danas u 21. veku, s obzirom s obzirom da mislim pogotovo za ljude koji žele zabaviti nekim javnim poslom mm -hmm. i to je danas već postalo čak i bitnije i gledanije i popularnije i mnogo bolje za za marketing za reklamu nego što su to davno već da kažemo i televizijske stanice, radio stanice i sve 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 ono drugo. Da, da to je u prilike i prevaziđeno. Tako da, da, da. u Instagramu je sada nešto čini mi se što je i što je trenutno da najpopularnije. Kada si sam kada si otvorio profil, evo pričamo konkretno o Instagramu, kada si otvorio profil, šta se tada dešavalo? Kako si rešio uopšte da napraviš sebi uh -huh. e, promociju ili kako god hoćeš. Da pa nije to zložiš. počelo tako. Mi, ja sam napravio profil, onako, to je tada krenulo da bude u trendu, ne znam, nije. Uh -huh. Neki prvi razred srednje, mislim da je tako bilo. Uh -huh. <laughs> I to je bilo čisto onako, mislim, neki privatan kao profil, ali s vremenom su me našli neki tako poznati ljudi. Nisam ja tad imao ni samopuzdanje u sebi, niti sam se ja orijentisao ka nekom pravcu, ka, ka muzici, ka tome čime ja želim zapravo da se bavim u budućnosti. Ali ali vremenom kada sam naišao neke kritike suočio se sa nekim ružnim, nekim lepim komentarima i video zapravo šta vredi i šta želim i koliko želim eto je već krenulo da se razvija u nekom već nekom jasnijem pravcu i to je meni dalo samopouzdanje da ja zapravo vidim da krenem to da radim I da se posvetim na neki način to, mislim tome. I onda sam krenuo tako da snimam neke te kavere, obrade pesama i to je privuklo neku masu ljudi i dobio sam reklamu od, imao sam tu sreću da š... mislim imam tu sreću da poznajem dosta tih popularnih ljudi koji se već bave tim poslom, tako da mogu da vidim, da mogu da vidim na njihovom primjeru da da izvučemo ono što je najbolje, da zaobiđemo neke greške koje bi mogle da mi se dese na, na samom početku i jako mi je drago zbog toga, I to je sve krenulo u tom pravcu da sam ja to snimao, privukao sam neku masu ljudi i, I to je Kren... da, tako. I to se proširilo, da, to se proširilo netom. E, između ostalog, ono što je upočatio bilo je da je naš uh, najpoznatiji možda, u stvari nije možda, nego zaista najpoznatiji kompozitor, Bane Opačić, tebe tako. primetio. Tako je. I uh, dao ti uh, jednu šansu. Pa dao mi je vetar u leđa, stvarno. Ja sam bio u Sloveniji pošto sam tamo završio srednju školu i... To je bilo bukvalno, ja sam trebao da okačim taj snimak, to je bila neka akcija uh -huh. i sada decimono, na primjer, 1000-2000 ljudi primijetiti i zabrati 20 najboljih širom Srbije i širom... Regiona. Da. I ja sam tu snimio taj kaver, malo sam imao neki problema sa Instagramom, škola, sve živo je tu bilo i postojala je sumnja, ajde, kao nema šance, to neću ni da okačim. I onda sam uveče, bukvalno oko 12 sati, sam to okačio taj jedan snimak za tu njegovu pesmu i ujutro kad sam se probudio, znači oko pola 11, Bio sam već u školi, nisam tata, nisam se tata probudio. <laughs> bio sam u školi i na velikom odmoru sam sam uključio internet, ono, nehotice i pogledao i listo komentare i nisam uopšte obratio pažnju, vidim neki veliki komentar i tu ja vidim Bane Opačić, gdje on mene direktno pozvao u svoje svoj telje da je dođem i stvarno, stvarno sam se obradovao jer to je stvarno i privilegija i stvarno je vetor u leđa i stvarno je lepi kompliment i stvarno jako puno znači kad dobiješ, kad dobiješ podršku i lepe reči od nekog ko se bavi tim poslom i ko je u tom svetu i ko tako dobro radi svoj posao. Između ostalog, sada još uh, sve, sve, sveže, možemo slobodno reći, možda nije u uh, ovaj, svo, svojoj zemlji, ali kod nas definitivno duet sa Gocom Tržan, uh, Rijalda, ali tako? Realne. E, one, ona te također zapratila uz Natašu Bekvalac i sve ono ostalo što se Pratim sve, pa to mi je posao, moram da pratim. A, da, da, da. Ljuče me isto i ona, mislim, ona je jedna od, od bezbroj tih ljudi koji se bavaju tim poslom, koji su, koji su me primetili zapravo mi to stvarno jako puno znači. I odavno sam prestao da, da, prestao da vodim računa o tim nekim ružnim komentarima s obzirom koliko je tih lepih, koliko je te podrške i od ljudi koje znam i ljudi koji se bave tim poslom, tako da je sve to zapravo i nepotrebno. Kada kažeš ružni komentari, da li, da li, da li to znači da je neko iza, iza nekog lažnog profila? Da li su pa to ga svakako ima. Mm -hmm. To ga svakako ima i to u nedogled. A, zbog toga što se, mislim, ljudi inače se bave, bave se tuđim životima i to je, to je specifično i normalno za ljudsku prirodu. Pa to je posebno izraženo A, kod nas, posebno kada pa, smo u maloj sredini, onda smo na meti svih onih, posebno kada je neko... Pa da, ali, ali ne potrebno da, vodim, da vodimo računa o tome. Mislim, kada radite na sebi i kada vi postajete svesni svojih kvaliteta sebe i kada jasno vidite pred sobom svoj cilj, onda to sve već ide malo po strani i postaje manje bitno. Tako da ja vodim računa da, da me to stvarno ne opterećuje jer nema potrebe. Um, ono što je isto tako sveže jeste i uh, ono što je, show. je jel tako? Jeste. Tako je. <laughs> e, ajde ti možeš dobro. Između ostalog, pa da. Um, pa pojavilo se jedno takmičenje, pošto sam, htio sam da ugrabim uh, Zvezde Granda prošle sezonu, pa nikako nisam mogao zbog fakulteta svega. I onda se pojavilo to neko takmičenje za Amidži Show, to je na Pink televiziji. Um, konkurs za za neofirbicene pevače da će ćemo poslati kao svoj snimak kako pevamo ili uz neki instrument zajedno s nekim kako god i a, oni će izabrati najbolje i pustiti u tok, u u da u toku emisije svake nedelje se pušta 10 kandidata i na njihov YouTube kanal I uh, svake nedelje u sljedećoj emisiji se bira pobjednik, tako da evo sad do nove godine traje još jedna emisija, treba da bude deset pobjednika ja sam uspeo da budem peti pobjednik, tako da sam ja ušao u to, taj neki top deset mm -hmm. i sad posle nove godine čekam, pro, mislim čekam dalje sljedećeg krugove, <laughs> da ćemo se nas deset takmičiti između sebe. Dakle opet nov video, tako u Da, novi video, nov krug i onda će biti top petoro i ako uđem u tih top petoro, evo onda idemo uživo u Amidži šovu i ako pobedim dobijam dve pesme, dva spota i ugovor sa Pink televizijom. <laughs> kada već pričamo na tu temu, kako biraš mesto odakle ćeš pevati? Dakle, tu mora bude nešto akustično. No, dakle, <laughs> kažu da je najbolje kupatilo ili ulaz grade. Sad ne, ne znam. Ne, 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 ne. Pa ne znam, kako, sve zavisi od raspoloženja, mm -hmm. iskreno. Ja, sve zavisi bukvalno u kakvom sam raspoloženju, šta želim da pevam, šta mi se peva, jer ne mogu ja da pevam u svakom trenutku bilo šta. Mm -hmm. U tom trenutku Meni glavnom treba mrak, a, jedna lampa ili svećica i to je meni... E, pa <laughs> dobro, da, ti si balade. Voliš balade, to su svi primetili. Tako. Ja volim mm -hmm. balade, jako volim i brze pesme, ali ali kroz balade se nekako najbolje, najbolje iskažem jer tako se u principu osjećam preko leta kad imam više energije i kada me drma to neko ludilo, tada, tada sam raspoložen i iz, za te brze pesme, tako da sve zavisi od raspoloženja. Nisam baš opredeljen, ali... Mm -hmm. Dobro, uh, autorski rad... Autorski rad, uh, pa malo smo stavili po strani. Mm -hmm. Evo sad, konačno, jer sam sada na fakultetu i nisam više vezan ugovorom, pošto sam u Sloveniji završio srednju preko nekog projekta, konačno imam sad malo vremena više da se posvetim sebi, mm -hmm. svojim interesima. Tako da, evo sada idem super faks, završamo faks, u među vremenu spremam nešto još sa strane, već spremamo neke projekte ali to će, mislim da će sačekati leto. Dakle, pre, previše previše planova. Ono ono je... Da, ja stvarno imam previše planova, ali ja svaki put kad pravim planova, meni se stvarno pok sme. <laughs> tako da stvarno meni se ne isplati uopšte ja plan. No, ne, ne. Onda ne priče nikome, onda ne pričaj nikome. Da li ćeš Idemo ti polako? po uzoru na Lady Gagu, koja, primjer, moramo tako da kažem. <laughs> Dobro. Ona, na primjer, je sve svoje prijatelje, dakle nije po principu kao napravi se, ne znam, casting, pa ona zove plesače ili ljude koji će u spotu, ona konkretno samo svoje prijatelje. Angažuje, da li će to biti slučaj kod tebe, s obzirom na to da si okružena lepim devojkama. Evo jedna je tu, Sofia, da. tako da koja nas sad snima ovdje live u live Tako da evo da kažemo, uh, uh, da li ćeš i ti po tom principu raditi? Naravno, ne samo da, da zaobiđemo priču oko Lady Gage, ja generalno poznajem Poznajem uživo i lično Natašu Bekvalac i od nje sam stvarno mnogo, mnogo stvari stvarno pokupio i to mi je stvarno jako puno značilo jer dobio sam ja i mnogo i ponuda i svega ali mi je stvarno mnogo pomogla da zaobiđem te neke neprijatnosti na samom početku toga i da već jasno pred sobom nacrtam svoj neki plan, svoj neki cilj i to mi je stvarno jako puno značilo i generalno od nje se da stvarno puno toga naučiti i mislim da, da to ne određuju neka pravila i ne određuju sad neki zahtevi nego da to određuje jednostavno raspoloženje i kako se ja osjećam jer ja svakako ne mogu da radim bilo šta kad sam pod, pri, pod pritiskom se ukoliko to nije neko takmičenje, zato što mi tada to daje još više samo pouzdanja. To po je znači. karakteristično za blizance. Blizance, tako. Aha. Aha. Ti to najbolje znaš. Najbolje znači, da. <laughs> <laughs> tako da, tako da, najviše volim kad se lepo osjećam i mislim da u društvu, u, u okruženju svojih prijatelja. Ako, ako, ako se ja komotno i lepo osjećam, onda svako može da da svoj maksimum i svako može da da sebe u tu priču i svi zajedno da idemo ka nekom cilju. Pozitivne energije, naravno. naravno. Tako da je stvarno svakako mnogo lakše i mislim da ću ja se svakako razvijati u tom, u tom smeru jer to je za mene stvarno zadovoljstvo da spojiš i lepo i korisno i mislim da je to stvarno lepo. Ivane, hvala ti najlepše na izvojnom vremenu, a ja hvala se te. nadam da ćemo u svakom slučaju uh, još lepih vesti, jer uh, kad pričamo već ovako, uvek nam dođeš sa jako lepim pre svega temama da. i naravno da, da te promovišemo ono na jedan pravi način. Hvala, Hvala ti najlepše. Hvala tebi. Dragi moji, dakle, čuli ste, kada već pričamo o promociji mladih ljudi, promenada se time konstantno bavi, tako da je i ovo dokaz. Ivan je dečko koji je na jedan pravi način shvatio kako funkcioniše show business, kako funkcioniše sve ono što nas danas okružuje u 21. veku, a naravno on je uvek otvoren i jako prijetan za sva pitanja, tako da mladi ljudi koji žele ne, ne mora biti muzika u pitanju, nego bilo šta, tako da mogu da ga kontaktiraju i da ga pitaju sve ono što je Žele naravno da znaju. Mi sad idemo na kratku pauzu, a nakon toga nam stiže i drugi gost. Dragi moji, vraćamo se ponovo u studio. Ja sam bila škrta na rečima na samom početku o čemu ćemo pričati u drugom delu promenade, ali evo prilike, ja sam taj posao ostavila svom gostu. Ono što je interesantno jeste da ste njega navikli da pratite uz mog kolegu Miku, jer naravno sportski deo u pitanju, međutim kada je umetnost i sport, onda sam ja tu mogla narodski rečeno da uletim i da zapravo ja budem ta koja će ispromovisati događaj koji nam kreće već od sutra. Sa danas je Marko Jovanović. Marko, zdravo i dobro mi došao. Dobar dan Maja, hvala na pozivu, pozdrav vama i vašim gledalcima. Evo da krenemo od samog početka, dakle umetnost i sport spojen je zapravo u jedno, a šta je u pitanju, to ćeš naravno ti ispričati i našim gledalcima. Dobar deo tih stilova, u njima sam se i ja oprobao kao takmičar, odlazio na ta neka takmičenja širom sveta upravo u tim stilovima i onda sam nekako sa sačuvao sam te kostime, jel te, i došao na ideju da napravimo jedan takav događaj koji će biti Uh, vrlo interesantan i mislim da će privući veliku pažnju i s toga pozivam publiku da uh, počeo od sutra, od 16 časova kada je otvaranje izložbe, da ovaj, dođu, a i narednih mjesec dana da uh, poglede izložbu dakle, u ogradnoj galeriji Doma vojske, pošto će biti i praznici, imaće vremena tako preko dana da šetajući malo bace, bace pogled. I još bih samo iskoristio priliku i da se zahvalim uh, Valjevskoj kulturnoj mreži, dakle, veliku pomoć smo njih i hvala im što su prepoznali, dakle Marija Đurić i cela ekipa, što su prepoznali ovaj, upravo taj kulturno-istorijski i umetnički značaj Ravanja koji je, da još jednom ponovim, pored tog sportskog značaja, naš najtrofejni olimpijski sport, dakle ima i taj jedan značaj u toj nekoj drugoj dimenziji. Kada već pričamo o tome, kako ste skupljali materijal zapravo? Dakle, gdje ste crpili sve resurse? Da. Pa eto, ovaj, Ja sam učestvovao ovo je baš ovo ovo kirgிஸ்தansko rvanje pojas dakle ališ tu sam ja bi u Kyrgistanu ovaj, nastupao na tom svjetskom prvenstvu odatle smo ovaj uzeli njihovu tradicionalnu nošnju isto je bilo i sa iranskim rvanjem takođe i sa kazahstanskim rvanjem kazak na primer bilo interesantno Kazak Kureš je od skora uh, uh, pod zaštitom UNESCO-a kao kulturna baština Kazahstana, dakle, bit će interesantno za publiku uh, da vidi, dakle, kroz te kostime, jednostavno se oslikava i kultura i umetnost te nacije i tradicija i uh, jednostavno prikazuje se, prikazuje se način života tih, tih ljudi. Kroz, kroz fotografije pokušamo da nekako taj kostim jel te, u, u realnom svetu prikažemo kako bi ljudima bilo jasnije. Japansko, na primjer, isto ovaj, sumo rvanje koji ima veliku tradiciju, taj, taj ovaj tu opremu smo malo duže tražili pošto nismo učestvili takvom nekom ovaj, takmičenje, ja sam se duše jednom prilikom sreo sa tim sportom, međutim onda smo morali da idemo preko naših nekih bivših hrvača koji su učestvali u svom rvanju, pa i Subotice preko Beograda, Mile Radaković, olimpijski, učesnik olimpijskih igara nam je našao kontakt i tako smo došli do japanskog sumrvanja, a takođe ovaj, Uh, bih se zahvalio našim velikim šampionima Viktoru Nemeš i Davoru Štefaneku koji su nam izašli u susret i dali nam njihove dresove koji svakako imaju veliku emotivnu vrednost za njih. Ovaj, prepoznali su jednostavno značaj ovakvog načina promocijerovanja, dakle osim njihovih vrhunskih rezultata, izašli su susret da i na ovaj način pomognu promociju našeg najtrofejnog olimpijskog sporta. Uh, pošto je u Srbiji pravilo da se sve deli na muško i žensko, isto tako i sa sportom, dakle, uh, važi pravilo neko da je ovo muški sport, međutim, u više navrata smo mogli da vidimo da čak i nije, ta, nije baš tako. Jeste, mi imamo, mi imamo ovaj, i, i kod nas treneri devojčice i žensko rvanje zastupljeno i zastupljeno olimpijskim igrama od 2004. godine. I ono što je vrlo interesantno, nažalost, mi nismo, eh, nismo mogli to da ovaj, prikažemo ovde zato što jednostavno E, nismo imali ženske kostime, pošto sam jedna ja stupa u muškoj konkurenciji. Na primjer, konkretno... To sam htjela da pitam, nema žena? Da, konkretno, e, e, vrlo još jedna interesantan detalj za, na primjer, Ališ, kada sam bio u Kyrgistanu, e, e, takmiče se i žene i što je interesantno, na primjer, žene iz tih muslimanskih zemalja, na primjer iz Irana, također se takmiče sa prilagođenim kostimima. Dakle, dodatno još imaju neke detalje i meni je jako krivo što, naravno, nismo bili u mogućnosti da to prikažemo, ali e, bukvalno da, bukvalno kao što ste rekli, rvanje, osim što nije samo sport, nego ima i tu kulturnu i uh, umetničku vrednost, on je i uh, nije samo muški sport, već je i također sport koji mogu praktikovati svi. I još jedan detalj koji također nekako doprinosi toj nekoj uh, promeni uh, ovaj, tog nekog uh, ustaljenog mišljenja o rvanju, upravo je to cilj da kroz jednu umetničku izložbu prikažemo borilački sport, pošto obično za borilačke sportove važi da su tu grubijani, da tu nema puno e, razmišljanja, upravo je suprotno, dakle, e, da bi čovjek bavio se bilo kojim borilačkim sportom i pa, e, samim tim i rvanjem, potrebno je mnogo kom, kom, kompletnije i kompleksnije i telo i uh, ličnost da bismo mogli da se bavimo takvim sportovima. Kad već pričamo o ženama, da li uh, postoje zahtevi tipa da se nauči samo odbrana ili tako nešto? Jeste, da su žene jeste. jeste ovaj, um, Imali smo pa, pre par godina čak i akcije koje su se bavile isključivo time. Jeste. Uh, jedne, prošle godine od, održava baš jedna, jedna takva akcija u, u kojoj sam bio uključen i kursevi, besplatni kursevi samodbrane i također mi smo dosta puta izlazili u susred, dakle na naše treninge dolazili su, su devojke i devojčice koje su jednostavno usvajale samo ta odre, početna znanja, nisu ulazili u neki takmičarski proces, a također smo imali i devojke koje su se zainteresovale pa su nastavile da treniraju i ulazile su u takmičarski proces i čak pravile i jako dobre rezultate, zapažene rezultate. Da li tako nešto može da se planira u budućnosti da se održava u školama prosto, osno, prosto od osnovne? i to bi bilo izuzetno korisno i vrlo interesantno i ovaj, možda, možda možemo i očekivati jednostavno mi sad u ovom trenutku smo fokusirani na našu rvačku salu međutim kako kao klub se razvijamo i širimo i dolazimo do sve više ljudi sigurno da će na, da kažem, na dnevnom redu u planu biti i tako nešto evo konkretno sad kako se ovih, kako smo se dotakli ovih narodnih stilova rvanja, imamo neki plan da rvanje u narednoj godini oživimo to narodno rvanje na tim tradicionalnim narodnim okupljanjima, pošto jednostavno rvanje došlo iz naroda i imali smo ove godine na festivalu, festivalu Duvan Čvaraka ka turniru narodnom rvanju i u planu nam je da od sljedeće godine to proširimo i da na svim većim tim narodnim okupljanjima ovaj, budu zastupljeni ti turniri. Isto tako nadam se da ćemo uspeti da, da te devojčice iz sale, da, da tako kažemo, ovaj, da se proširimo i na ovaj osnovne škole, zašto da ne i... To bi bilo ovaj... jako interesantno na fizičku. Da, da. Eto, po, potrudit ćemo se i to u, u, kako se budemo razvijali kao klub. Marko, hvala najljepše na izdvojenom vremenu. U svakom slučaju, meni ostaje, dragi moji, da vam još jedno napomenem, dakle, 26. decembar, odnosno sutra, utorak, od 18.00 bit će prva postavka um, Ove interesantne pre svega izložbe, kao što je Marko rekao, to možete da pratite kroz narednih mesec dana, tako da mislim da je nešto potpuno drugačije u samom gradu, u samom srcu grada, a kako su praznici, sve više ljudi će biti u gradu, šetati i mislim da bi je jako važno da posete ovako nešto. Idemo na kratku pauzu, a nakon toga se vidimo ponovo. Ovog vikenda završene su takmičenje u svim odbojkačkim ligama gdje nastupaju valjevski klubovi baš što se tiče tog prvog dela. Odigrajeno je 11. kolo prvoj ligi i prvoj B ligi. Vikend za nama bio izuzetno uspešan za valjevske klubove jer su sva tri zabeležile zabeležila pobede. A ekipa Van 0 14 Gorenja triumfom u futogu u 3 0 overila je titlu jesnih prvaka u prvoj ligi. Naš današnji gost je trener tima Mirko Ristović. Dobar dan, dobrodošli. Dobar dan, hvala što ste nas pozvali. Sigurno možete biti zadovoljni uvedljivom pobedom u Futogu posle sigurno neugodnog poraza na domaćem terenu proti borca i starčeva. Uspeli ste da se vrati na taj pobednički kolosek i zadržite pobedu više odnosno na partizan? Pa da, bilo, mislim, posle onakvog poraza bilo je teško tići u Futog i dobiti utakmicu. Međutim, mi smo to, da kažem, profesionalno odradili uprkos nekim i povredama i tako dalje i tako dalje, da ne nabrajam, već sad sve ovaj, mi smo uspjeli da dobijemo 3-0 u futugu, mi ostajemo na čelu tabele, ovaj, pred nama je mali, da kažemo, predah i poslije nastavljamo već za mesec dan, nastavlja se liga i nastavljaju se ovaj utakmice, tako da vrlo bitna pobjeda i vrlo bitno za opstanak naš na prvom mestu kad se podvuče crta, preposledno da možete biti zadovoljni, obzirom da ste lideri, taj poraz je sigurno bio neugodan, neočekivan posle serije triumfa, ali verovatno da je neko ponudio 10-1 posle prvog dela da bi prihvatili. Pa vi ste totalno u pravu kad bi neko ponudio da imate 10-1 i da imate pobedu više u odnosu na drugu, to je fenomenalan rezultat. Plus pobedu protiv njih u gostima. Da, da, ovaj, ali međutim to protiv starča, ne mogu da ja sad kažem, nismo mi imali neki kiks, ih razmjera, ili to stačeo, sad je to bilo i Smederevo, i oni su posle prvih četiri kola doveli dva igrača i onda su počeli da pobeđuju sve redom, mislim. Uh, nama je veliki žal što mi to nismo uspeli da rešimo u svoju korist, pošto smo igrali na domaćem terenu. Mi smo se borili, mislim da, da smo malo doživjeli pad u formi, jer oni su kasno ušli, da kažem, ekipa Starčeva kasno ušli u svoju formu, ali mi smo morali da uđemo u prvom delu sezone ovaj mnogo jako, mi smo ušli polako i mi smo počeli padamo sa formom što je sasvim normalno. Ipak je to 11 nedelja, svake nedelje uzastopne utakmice plus kup plus neke prijateljske utakmice. Ali mislim da ja ja sam zadovoljan sa svojim mestom i nadam se da ćemo se zadržati tu. Ali pošteno rečeno i ta ekipa Starčeva ko ostane u ovakvom sastavu, ne da da će pobediti u drugom delu sezone skoro sve, a ja se nadam da ćemo se mi, da ćemo im se mi odužiti. Kad se pogleda tabela, dakle imate skoro 10 1, Partizan 9-2, Borac 8-3, to bi trebalo da budu i najizbiljniji kandidati za plasmanu viši rang. Pa, u suštini da. Da, to i čak i to je ekipa Smedrova, tu je isto na pobedu. Mislim da će u prvi 5-6 kola se sve rešiti jer ekipa Starčeva igra sa ekipom Partizana prvo kolo dok mi igramo sa Smedrovom. Tako da će, kažem, opet mi moramo da se spremamo opet za početak lige, ovaj, da budemo apsolutno, da kažem, apsolutnoj formi i da, da, da što više nekih odigramo prijateljskih pred, pred taj meč. Međutim, kao još sami što znate, sada sledi Nova godina, sledi Božić, tako da moramo da se svi snađemo u tim pauzama, da otreniramo najbolje što možemo A i da damo igračima taj predah, jer mislim da im je preko potreban, vidi se, Ovo je dosta, dosta nekih povredica povreda dosta je to napravno ići iz utakmice u utakmicu svaku utakmicu vi morate da dobijete nemate pravo na kiks mi smo uspjeli da kažem od 11 utakmica da dobijemo 10 što je fenomenalan rezultaciju i bismo volili da je ta 11 jer onda bi, onda bi bilo lakše ali kažem ovaj, na nama je da radimo i dalje kako treba da bi dostigli svoj konačni cilj Neke igre su bile, rekao bi se, tokom čitave polosuzorne na visokom nivou, sem tog poraza borca, ukupno ste na ostalim mečima izgubili, ako se ne vara, samo tri sete. Pa da, izgubili smo od Partizana u Beogradu dva, izgubili smo jedan u gradištu. Ovaj, ja kažem opet, to je sad kad malo sredi misli, ili ovako kad idete iz utakmice, vi stalno morate da razmišljate o nečem drugom, ono kao što sam vam rekao, dobijete jednu utakmicu, radite se pet minuta i već prelazite na sljedeću. Liga nije gotova, to je ono što je u mojoj glavi ovaj, i smatram da da stvarno su momci su fenomenalno odredili odredili ovu sezonu kada se pogledaju uh, i da kažem odlazak Ćosića da kažemo i povreda Damovića povreda Radića imale tu još nekih povreda koje smo mi vukli koje neki igrači su igrali konstantno i pod nekim povredama Ja kažem, ja moram čestititi prvo svojim igračima na, na tome što su odradili profesionalno svoj posao. Nadam se da ćemo to uspeti, da kažem, i u drugom delu sezone, jer onda možemo da garantujemo taj uspeh koji smo za sad zacrtali. Obzirom da je rezultatski pritisak prisutan, pokušavali ste koliko je to rezultat dozvoljavao nekim mečima da pružite šansu i mlađim igračima. Dobijali su Janković i Jeftović u ponekim mečima neku minutažu. Pa jeste, evo sad i Živanović u futogu silom prilika, tako se desilo se povredi Radić, da, da, da neki igrači nisu tu, je baš u drugom setu na 24-23 da kažem polo as, nije čist as, ali polu as, koji nas je dovedo da osvojimo taj drugi set dosta lagano. Ovaj... I tamo su, onda, da kažem, igrali sva tri primače, Adamović, Vešović i Lalić da kažem, svi su oni odradili svoj posao, bez te neke klupe koje smo mi imali, da kažem, posle dužeg vremena, ovaj, mislim da, da su nam oni do, doprinali da dobijemo te utakmice dosta lagano i da su dosta prihvatili svoje uloge koje su trebali, koje su trebali da, da prihvate. Evo, povredom Radića, da kažem, na scenu je stupila mi smo počeli sa Đokićem, E, dolazi do pada forme, dolazi do vrhunske forme. Mi gleda, ja kao trener gledam da iskoristim te koji su najbolje forme u tom trenutku. Uspeli smo, da kažem, dobili smo i neke neugodne utakmice, na primjer u velikom gradištu, bez obzira što smo mi i njih dobijali ta ostala tri seta da ostala lagana, oni su stekli snagi da nam uzmu taj, da kažemo, set. Ali, ovaj, po meni, kažem, mi smo se borili za utakmicu, utakmicu stvarno, kažem, i igrači i ja gledali smo da svaku utakmicu, što pre izađemo sa nje da kažem i da bi se mogli odmoriti i da bi mogli već da pripremamo sljedeću utakmicu. Teško je kažem i od prvog kola vi ste rekli jasno svoju ambiciju. Znači nismo bili da mi hoćemo, nećemo nego mi hoćemo super ligu na ovaj ili na onaj način. Za sada ide se kako treba, kažem ovo je po meni u pravom trenutku temperirali smo i tako formu, došo malo normalno pred kraj padanje te forme, ali tempirali smo i tako, uspeli smo da izdržimo, kažem, da zadržimo to prvo mesto. Sledi nam, da kažem, te ih opet ponavljamo od tih prvi šest kola, ovaj, gde prvo kolo dolazi nam ekipa Smedreva, koje, da kažem, tu će ona i dalje da se bori Ni, nikom tu, izvinjam se, ovaj, nikom tu nije mesto još, da kažemo, zapečaćeno kao, da vi ste prvi, vi ste drugi, nego ima tu još dosta da se igra, opet ima još tih 11 kola, kažem, ono, i ponavljam, znači, ako budemo ušli kao i u ovu sezonu, sa tim ciljem, mislim da, da će se rešiti čak u prvih tri kola, gde je prvo kolo, mi igramo sa Smederom, igra i Starčevo i Partizan kući, i treći kola gde mi igramo s Partizanom, mislim da će tu već biti posle toga, da kažemo, do 70% rešeno ko će da bude prvak na kraju i tako dalje. Da kažem par reči o mlađim kategorijama za sada, prilike se gura po planu. Pa dobro, mlađe kategorije guraju, da kažem, svojim ritmom, tu je mala liga o, ispresecana. Za sad, da kažem, ono od pionira, oni sutra igraju poslednje kolo ovaj, sa ekipom malog zbornika da se očekuje još jedna pobjeda kadeti su završili za sad trenutno na prvom, mislim trenutno na prvom su mjestu sa ekipom Liga, tako da će treći ta utakmica, pošto oni igraju trokružni sistem, mm -hmm. odlučivati ko će na kraju biti prvi. Ovaj, juniori vidjet ćemo gde će biti stavljeni, jer ovaj, pošto samo su ekipa vanula 14 ekipa Liga ovaj, prijavili se za juniorsko takmičenje, tako da će oni kasnije biti pripojeni nekom ta ekipa naša, da kažemo, kadetsko juniorska, koja igra posljednji rang takmičenja seniorsku ligu, oni su isto takođe bili prvi. Mislim da da klub kao klub treba bude preponosan sa, sa ovom polusezonom i ja se nadam da ćemo nastaviti tako. To vam i mi želimo. Hvala puno na gostovanju i puno uspeha. Ovaj Hvala u i vam, sve najbolje. Eto, pašnih gledaci, bila je to jedna odbojkaška priča što se tiče muške odbojke u Aljevu. Sve za sada ide onako kako su ljudi iz kluba zamislili, a pokušat ćemo narednih nekoliko dana da čujemo utiske s polu sezone, od Bojkaški kluba Valjevo i Srbijanka Mova 14, koji su, peklo bi se, jedni i drugi također ostvarili neke svoje ambicije u ovom prvom delu prvenstva što se tiče prve lige i prve B lige. Toliko za ovaj sportski segment promenade, vidimo se već u Dragi moji, stigli smo i do samog kraja. Krenut ćemo od starih zaboravljenih reči. Malo smo zavirili u naš rečnik i pronašli uh, mnoštvo zanimljivih i reči, naravno i izraza. Evo već je druga sezona u pitanju, a uh, reč ima još toliko, boga mi, za još jedno 5-6 sasnic sam sigurna. Još kad dobijemo malu pomoć od naših ljudi zapravo koji nas gledaju, onda tu nema zime. Dakle, prva reč za danas je modla. Uh, to domaćice znaju. To, je zapravo one, one lime, to su lime kalupi za kolače ili kad se kaže e, ispalo je kao iz modla, znači ispalo je perfektno, savršeno i već znate e, fino oblikovano. Tako da modla to koristimo i dan. Danas više nisu limene, sada imaju razni materijali e, šareni e, kojima domaćice ukrašavaju svoje kuhinje. E, nakon toga dati nešto kao na tacni, e, to ćete najčešće čuti uh, u tom smislu da uh, bezrezervno, dakle kada, kada nešto bezrezervno date, kada ste otvoreni potpuno kao otvoreni, tako otvoreni kao knjiga, dakle čitate kao knjigu. Dakle, to se često dešava u životu, međutim, da li je povratna reakcija ista, e, vrlo redko, nažalost, tako da neću vam dalje ništa pričati vezano za tu temu. E, nakon toga unducovati, dakle, to znači ušuškati, e, namestiti, onako spavati. E, malo je grublja reč, ako mene pitate uh, s obzirom na to da u Šuškoj ti mnogo lepše zvuči, ali u svakom slučaju to su sinonimi, tako da to je to. Uh, nakon toga idemo na tuđice koje smo preuzeli. Um, one su postale sastavni deo našeg govora, našeg jezika. Uh, mnogi od njih koristite svakako. Farma recimo potiče uh, iz engleskog, tako da znači poljoprivredno dobro, poljoprivredno gazdinstvo uh, i sve ostalo, dakle nije reality program. Nakon toga, frtalj, frtalj ovoga ili frtalj onoga, znači četvrti ili četvrtina, potiče iz nemačkog jezika. Ne znam koliko ljudi to koriste, ali prosto to smo našli u tom drugom delu rečnika, odnosno tuđica. I za sam kraj, nešto što koristimo u svakom slučaju, hvala Bogu, nije bilo skoro, tako da kijamet potiče iz turskog jezika i znači oluja, nevreme i sve ono ostalo. A sada da vidimo da li su naši twitteraši ovog ponedeljka bili jednako interesanti. Molim režiju da pusti prvi tweet. Kači Amplituda kaže ovako. Pare se češće uzimaju na tuđe gluposti nego na svoje pameti. Prisustvo je upravo takvom vremenu. Idemo dalje vri voda, kaže ovako, ajmo na kafu, ajmo, dobro dan, izvolite pivo i meni isto. Verujem da vam je ovo svima poznato, to su najbolja moguća pijanstva onako kad krenete na kafu. Idemo dalje. Paši pas kaže ovako, uh, greške su za početnike, mi iskusni i pravimo katastrofe. Molim, lepo pametan tweet za danas. Nakon njega idemo, zadnji žmurim, kaže ovako, čim voliš da je poljubiš u vrat, rame, nosi ili čelo, gotov si ti, bajo moj, a nisi ni svestan a eh, on je to osjetio na svojoj koži očigledno. I da vidimo za sam kraj šta nam je ostalo. E, gentleman kaže ovako: "Ćao Milice, ja sam Sanja, pomešao si nešto vinjak i pivo." Tako je bilo, dragi moji, ja bih rekla ovog vikenda. Tako da to je bilo to. Ono što ostaje meni da kažem da, čestitam svima Božić, katolički Božić, tako da proslave naravno u zdravlju i veselju. A mi krećemo naš, naše praznike, nas Božić čeka za dve nedelje, tako da u svakom slučaju kroz promenadu ćemo se baviti svim lepim onim temama i događajima koje nas čekaju u budućnosti. Ostanite uz vaš VTV i naravno reprizu pogledajte od 22.45.